Uvaženi prijatelji, dame i gospodo, nedugo nakon Gutenberga i njegovog značajnog izuma, naš vladar Đurađ Crnojević, po želji svog oca Ivana, donio je u Crnu Goru prvu štampariju. Time je svojoj Crnoj Gori donio dah Evrope, ali i dio naučnih i tehnoloških dostignuća onog vremena. Time je svom narodu dao priliku da na sopstvenom jeziku objavljuje prve knjige. Stvaranje prve štamparije 1493. godine i štampanje prve knjige samo godinu nakon toga, tekovina je i značajan događaj koji prevazilazi granice naših prostora. Crnojevića štamparija i danas je prva državna štamparija u svijetu, a Oktoih prvoglasnih prva ćirilična štampana knjiga južnoslovenskih naroda. To nam daje obavezu, ali i veliku čast. Nedavno smo obilježili veliki jubilej, 520 godina od štampanja Oktoiha prvoglasnika, i tom prilikom odali počast i poštovanje ne samo toj velikoj civilizacijskoj tekovini našeg naroda, već i onima vizionarima koji su prije više od pet vjekova našu Crnu Goru utkali neizbrisivo u evropsku i svjetsku naučnu, kulturnu i književnu mapu. Iako poznati po svojoj borbenosti i hrabrosti, moramo priznati da je Oktoih simbol crnogorskog mirnog doba. Onog doba kada smo umjesto metaka izlivali štamparska slova. Onog doba kada smo huci borbi odgovarali štampanjem knjiga. To je sigurno istinski veliki simbol i iskaz kulture, tradicije i nasljeđa našeg naroda. U to ime danas treba da se podsjetimo da Crna Gora